što smo i šta smo htjeli ovim projektom. Ovaj projekat je rezultat, ovo je drugi projekat koji je Crnogorska panevropska unija, naša organizacija, dobila od Europske unije i mi smo izuzetno ponosni što je i prvi i drugi iz platforme Erasmus, odnosno iz programa Jean Monnet. Prvi projekat je bio posvećen evropskoj agendi, komuniciranju između država članica i država proširenja, a ova je tema bila tako dobra da opet nisu mogli da nas odbiju, tako da imamo jedan za drugim projekat za redom koji sprovodimo. Crnogorska panevropska unija je osnovana prije 3 godine i mi smo članica Međunarodne panevropske unije koja broji preko 30 svojih organizacija u evropskim zemljama, znači ne samo u zemljama Evropske unije, i na ono što smo posebno ponosni da zajedno sa jačanjem organizacije jača i njen noseći dio, njena budućnost, a to su mladi panevropske unije, koji su i zahvalni, kojima smo i zahvalni za ovako dobru organizaciju danas. Kada kažemo da je ovo drugi projekat, bili smo inspirisani svim ovim što se u stvari dešava u Crnoj Gori, na ovome našemu prostoru i koji spaja zaista ove dvije vrlo važne, da kažem, i filozofije našeg razvoja. Jedan je da rast ne donosi samo kvantitet, nego i promjenu i unapređenje kvaliteta života, a drugi je da integracije uvode standarde koji su naš dobrovoljni izbor i kojima se mi posvećujemo bez obzira na dužinu pregovaranja i budućnost, odnosno izvesnost članstva. Tako da su te godine negdje 2025. i 2030. bili logični dijelovi, da kažem, ovoga naslova koji spaja ovu temu. Kao što je kolega Đeković podsjetio da je i lokalna zajednica jako važna, u okviru ovoga projekta imamo 3 konferencije. Ova prva je, da kažem, zajednička i uvodna, a druga će se dešavati na lokalnom nivou u jednoj opštini na sjeveru i jednoj opštini na jugu Crne Gore, gdje ćemo opet sa još više mladih nego što ih danas ovdje ima razgovarati na ove dvije teme. Tako da mislim da smo negdje spojili ono što je, da kažem, dio i javnog dijaloga danas na međunarodnoj sceni, a istovremeno i kod nas. Istakla bi ovim putem značaj Jean Monnet projekata. Ja sam juče bila na konferenciji u Briselu gdje je bilo 230 predstavnika koji vode Jean Monnet projekte aktualno iz ove godine iz svih zemalja svijeta. Jean Monnet platforma je aktivna u preko 80 zemalja. Ona je otvorena za sve članice Ujedinjenih nacija i u tom smislu nije samo evropska, nego i u stvari promovisanje evropskih ideja širom naše planete. Tako da je bilo zadovoljstvo slušati kako o značaju evropske integracije i Evropske unije, njenih vrednosti, razmišljaju ljudi sa drugih kontinenata i svih, da kažem, svih rasa. Tako da ovaj naš projekat treba da pomogne bolju komunikaciju i povezivanje tema održivog razvoja i evropske agende.